8 je sati i 11 minuta, mi idemo dalje sa jutarnjim programom i ove srijede gost našeg programa je predsjednik Skupštine opštine Nikšić, gospodin Nemanja Vuković. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i dobro jutro svim našim gledalcima. Pa evo da počnemo. Ono što je u fokusu javnosti jeste svakako sjednica Skupštine opštine koja je zakazana za 24. mart. Pa šta će to biti na javnom redu? Pa na dnevnom redu sjednice bit će izvještaj o radu predsjednika opštine i organa lokalne uprave, bit će izvještaj javnih preduzeća, odnosno jednog dijela, odnosno svih javnih ustanova i čini mi se javnog preduzeća sportski centar, tako da ono što je bilo obavezno da se podnese u ovom kvartalu, u drugom kvartalu ćemo razmatrati ove izvještaje o radu koji pristignu. Eto, predsjednik opštine je završio svoj izvještaj iako je zakonskoj obavezi do 31. marta i on je stigao da se nađe na dnevnom redu ove sjednice. Imat ćemo i predlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o javnim parkiralištima, tako da ćemo i u tom dijelu imati određene korekcije. Čini mi se 22 tačke dnevnog reda, u okviru 22. tačke su izbori i imenovanja i tu ima dosta posla na samoj sjednici, ali nadam se da će ova sjednica koji su one prethodne proteći u jednom korektnom tonu, da ćemo imati sučeljavanje argumentima, njegovati i afirmisati kulturu dijaloga, zaista kako je to bilo na svim sjednicama do sada, i da će biti građanima interesantno da gledaju. Evo, još jedan put da kažemo da je sjednica zakazana za 24. mart sa početkom u 10 sati. Pa što vi kažete, da li ste zadovoljni poslovanjem i radom javnih preduzeća i ustanova u našem gradu? Pa što se tiče naših javnih preduzeća, i svi znamo da smo prije nekih 6-7 mjeseci izabrali nove upravne odbore, nove savjete javnih ustanova i upravne odbore javnih preduzeća, i što se tiče njihovog rada, zaista jesam zadovoljan. Zadovoljan sam jer s obzirom na zatečenu situaciju koju su u najvećoj mjeri kreirali naši prethodnici, sigurno nije bilo lako ni jednom od tih novih rukovodilaca da odmah izađe iz svih tih problema sa kojima se već godinama suočavaju javne ustanove, javna preduzeća, ali ono što je evidentno i što je vidljivo i što zaista svi moramo priznati jeste veliki trud koji se ulaže. Tu naročito mislim, eto, sada su njihovi izvještaji na dnevnom redu sjednice Skupštine na direktore kulturnih institucija, kulturnih ustanova, odnosno direktore pozorišta, zahumlja, javne ustanove, muzeji, galerije, direktorica javne ustanove, Narodna biblioteka, Njegoš, koji zaista ulažu velike napore i čini mi se da se oni vide svih ovih mjeseci koji su za nama. I to je zaista nešto što treba afirmisati, put kojim treba nastaviti. Znam da se u svim tim javnim ustanovama domaćinski posluje, a vidimo i sami koliko imamo kulturnog sadržaja u našem gradu i to je zaista nešto na što možemo biti ponosni, a to ne znači da treba da stanemo, već da treba da radimo i u narednom periodu mnogo više kako bismo Nikšić vratili na kulturnu mapu Crne Gore i adekvatno ga pozicionirali u skladu sa onim što je Nikšić zaslužuje. To lijepo. Stavljamo akcenat na kulturu. Gospodine Vukoviću, vi ste navikli da srijedom naši sugrađani postavljaju pitanja, pa jedno od tih je da li će se riješiti stambena pitanja na osnovu prava na socijalno stanovanje. Što se tiče tog dijela, zaista znam da je, informisan sam da je formirana komisija za socijalno stanovanje i znam da su u prethodnom periodu obišli Gračanicu. Evo, dok mi ovdje razgovaramo, oni obilaze Humce i nastavit će u narednim danima, obići će sve stambene jedinice koje su u vlasništvu opštine Nikšić, kako bi se na licu mjesta uvjerili u uslove kojima se nalaze te stambene jedinice, ali naravno ono što je njihov dio posla, da vidimo na koji način se stanari odnose prema imovini opštine, da li je neko u međuvremenu uspio da riješi stambeno pitanje, da li postoje neke drugi problemi, a onda kada vidimo na čemu smo u tom smislu, nakon završene terenske provjere, onda ćemo, ukoliko bude jedan broj slobodnih stambenih jedinica, ponovići i kroz sve one procedure koje su uspostavljene, te stambene jedinice dodijeliti našim sugrađanima koji su najugroženi. Zaista je i nažalost veliki broj onih koji nas obraća upravo ovim povodom. Mi bismo željeli svima da pomognemo, ali to je naprosto nemoguće i imamo
komisija utvrdila listu kriterijuma na osnovu koje se postupa i nadam se da ćemo makar, da makar nećemo nanositi nepravde u tim odlukama, a da ćemo vremenom uspjeti i da izađemo u susret najvećem broju tih ljudi koji su nam se obratili. Evo, kada već govorimo o socijalnoj politici u našem gradu, na kom je ona nivou? Pa, Nikšić je grad velikih socijalnih potreba. Zavisno je to nešto što smo, čega smo bili svjesni prije nego što smo preuzeli vlast, ali što nas je iznenadilo kada smo došli na ova mjesta i vidjeli u suštini o čemu se radi. Zaista imamo ozbiljan problem sa tim, to je sistemski problem i smatram da ga sistemski treba rješavati. Ne može se to riješiti preko noći, potrebne su godine i godine rada, kao što su bile potrebne vjerovatno godine i godine nerada, da dođemo do ovoga danas što imamo, ali mi ćemo se truditi zaista da ovu situaciju polako i sistemski riješimo i da u jednom doglednom periodu, nadamo se, dođemo i do rješenja. Evo, godinu dana je prošlo od lokalnih izbora u našem gradu, pa evo, ovo je zaista jedna prilika da vas pitamo kako ste zadovoljni radom lokalne uprave u protekloj godini i eto, šta je to što je bilo stavljen akcenat, na čemu je bio stavljen akcenat i sa kojim ste se najčešće problemima suočavali? Pa zaista, ako jeste 14. marta 2021. godine smo pobijedili na izborima, pobijedili zahvaljujući podršci građana, jer su građani prepoznali da neke nove snage treba da preuzmu upravljanje gradom i rukovođenje procesima i čini mi se da mi u ovom momentu u najvećoj mjeri mogućeg jesmo i opravdali to njihovo povjerenje. Svakako, više puta smo o tome govorili kada smo došli, susreli smo se sa velikim brojem problema, sa enormnim dugom od gotovo 33 miliona eura, što je veliko opterećenje na funkcionisanje, bilo bi veliko opterećenje za budžet mnogo većih gradova od Nikšića, kamoli za naš, veliki izdaci, tekući troškovi nama i ove godine, čini mi se da smo prva vlast koja je rekla istinu građanima da naš budžet za ovu godinu nije razvojni i to smo rekli otvoreno, bez namjere da varamo građane, da im mažemo oči, smo rekli ovaj budžet nije razvojni, ne može biti razvojni budžet u kojem je preko 80%, koji čini preko 80% operativnog, ali smo bili iskreni, kazali smo istinu. I čini mi se da konstantno se trudimo da građanima saopštavamo istinu onome što radimo, onome i onome što smo zatekli. Jedna od bitnijih stvari zaista koja je uvijek prioritet i nama će ostati prioritet jeste da pokušamo da smanjimo nezaposlenost u našem gradu i da pokušamo mladim ljudima da omogućimo način da ostanu i da stvaraju ovdje u gradu u kojem su se rodili, njihovom Nikšiću, ali i to težak put, naročito ako uzmemo obzir sve okolnosti koje prate taj proces. Međutim, ne odustajemo i nećemo odustati do posljednjeg dana da pokušamo da podstaknemo otvaranje novih radnih mjesta. Evo, imamo ovaj projekat Zajedno od znanja do posla, o tome smo govorili u jednom od prošlih gostovanja, oko 60 ljudi, mladih ljudi, vjerovatno će biti dobiti priliku da radi po projektu, a onda nakon toga se nadamo da će i najveći broj njih dobiti posao kod tih poslodavaca. Imamo podršku ženskom preduzetništvu od oko 40.000 eura, ako se ne varam, u ovoj godini imat ćemo podršku preduzetništvu. Zaista se trudimo da uradimo što više, da uradimo sve ono što je u našoj mogućnosti, a ono na što sam posebno ponosan jeste domaćinsko poslovanje i domaćinski odnos prema novcu građana i budžetu opštine Nikšić. Zaista se trudimo da u svakom eurocentu vodimo računa i da bude usmjeren tamo gdje treba, da se ne ponašamo rasipnički, već da sva sredstva kojima raspolaže opština usmjerimo u korist građana i one projekte i stvari koje će građani imati benefite. Također, čini mi se da na više polja smo pokazali određene učinke. Eto, sad bi možda bilo neobično nabrajati, ali negdje ćemo, kada bude godina dana našeg rada u lokalnoj upravi, sigurno moći da sumiramo sve i bit će mi zadovoljstvo, ali smo radili smo na malim stvarima, na nevidljivim stvarima, pokušali smo da obuhvatimo sve one kategorije koje su bile zanemarene godinama unazad, tako da danas jedna od stvari koje meni jako drago što smo realizovali jeste i adaptacija opštine za osobe sa invaliditetom, pa danas imamo postavljene taktilne trake, postavljene naljepnice na gotovo svim vratima u opštini, na
nadomak smo da uradimo i dva ili tri semafora sa zvučnom signalizacijom. To su male stvari, ali koje je odred jednoj grupi ljudi, a naročito osobama sa invaliditetom, puno prema znači. Kojima lično imam poseban senzibilitet, mnogo znače. Tako da radimo i trudimo se da uradimo što više, naravno ne gubeći iz vida sve one probleme sa kojima se suočavamo, eto negdje i molba građanima da uvijek imaju na umu to da nismo došli na neku sjajnu situaciju već nasuprot tome, ali na nama je da radimo, da pokušamo da Nikšić oporavimo, da pokrenemo procese i nadamo se da ćemo uspjeti. Evo, kada već govorite o osobama sa invaliditetom, ja eto moram da iskoristim tu vašu informaciju i da prenesem zaista zadovoljstvo udruženje Savez slijepih, jel tako, zaista ima pohvale za vaš rad. Eto, vi ste rekli da su obrađene taktilne trake i naljepnice na Brajevom pismu i imali smo priliku da ugostimo gospođu Katarinu Kulić, koja je zaista zahvalna na svemu tome. Eto, kada govorimo o biznis zoni, kako ste zadovoljni kada je u pitanju ta priča? Eto, moramo da kažemo, jedna od tačaka bit će upravo izveštaj o realizovanim biznis planovima za prošlu godinu, ali i izbor imenovanja. Eto, da i to komentariš. Biznis zone, nažalost, sve je praktično bilo spremno da ona bude dio dnevnog reda ove sjednice, međutim, zbog nekih formalnih stvari, tehničkih detalja nisu uspjeli, ali praktično je cijeli proces u završnoj fazi i nadam se da ćemo već na narednoj sjednici konačno usvojiti tu odluku od koje zavisi jedan broj procesa i mi se nadamo da kada formiramo tu industrijsku zonu, kada adaptiramo cijeli taj prostor oko rijeke Kračanice, kada investitorima koji potencijalno dođu u naš grad budemo imali šta da ponudimo, da će njima biti interesantno da dođu i da pokrenu svoje poslove u našem gradu, a mi ćemo kao grad definitivno imati benefite samim tim što će u tim preduzećima morati da se zaposle ljudi, a to će biti naši sugrađani i to je ono što će biti nama najveće zadovoljstvo, naravno i druga prihodna strana za budžet opštine, ali negdje lično mi je veoma važno da pokušamo i da učinimo sve da smanjimo nezaposlenost u našem gradu i da otvorimo što veći broj radnih mjesta. Evo jedno pitanje koje se nadovezuje na sve ovo o čemu ste pričali. Šta je sa kapitalnim projektima koje ste planirali za tekuću godinu? Da li je počela realizacija i šta to znači za naš grad? Pa što se tiče kapitalnih projekata, imamo dvije vrste kapitalnih projekata. Kapitalni projekti koji se finansiraju iz budžeta Crne Gore i kapitalni projekti koji se finansiraju iz budžeta opštine Nikšić. Što se tiče kapitalnih projekata iz državnog budžeta, vidjeli ste i nedavno da je predsjednik opštine obavijestio direktor uprave javnih radova da su gotovi projekti za kapitalne projekte koji se finansiraju iz budžeta i mislim da ćemo ubrzo krenuti i u njihovu realizaciju. To su između ostalih i završetak radova na muzeju Kralja Nikole, završetak radova na zapadnoj tribini gradskog stadiona, imamo završetak, odnosno završetak radova na rekonstrukciji bulevara 13. jul, koji čeka već nekoliko godina. Što se tiče kapitalnog budžeta, dakle, mnogo je, naravno, televizija Nikšić i adaptacija prostora u Domu revolucije, gdje ćemo, nadam se, preseliti televiziju Nikšić, to je također za tu namjenu izdvojeno oko 1.200.000 iz državnog budžeta. Što nas posebno raduje. Tako i nas posebno raduje, definitivno ova televizija služuje mnogo bolje uslove za rad i nadam se da ćemo to uspjeti da obezbijedimo. I evo, kad smo već kod toga, zaista pohvale na svim onim učincima, na svim rezultatima koje ste ostvarili u proteklom periodu, jer zaista su impozantni i čestitke zaista svima vama. Hvala. Što se tiče kapitalnog budžeta, tako da ćemo nastavak rekonstrukcije puta prema Župi, rekonstrukcija puta do Kapetanovog jezera, tako dalje, dosta projekata će biti realizovano, nadamo se, u ovoj godini. Što se tiče našeg kapitalnog budžeta, evo, vidjeli ste juče da smo krenuli sa asfaltiranjem u našem gradu, da smo pripremljene svih ovih prethodnih mjeseci, smo radili na pripremi dokumentacije i juče se krenulo. Imat ćemo, naravno, danas u mašini u Dragovoj Luci,
imam nekih podataka koje želim da podijelim sa vama i sa našim sugrađanima. Radit ćemo i gotova projektna dokumentacija za ulicu Živka Nikolića. Praktično je sve gotovo i pripremljeno za rekonstrukciju široke ulice u Dragovoj Luci, tako da zaista radimo, čekali smo da nam dozvole vremenski uslovi, jer nije preporučljivo izvoditi radove kada su u januaru, februaru, kada su niske temperature, kada imamo nepovoljne vremenske uslove, ali evo čim su se vremenski uslovi poboljšali, mi smo krenuli u te radove i evo želio bih da podijelim sa vama i sa našim gledalcima šta se to radi, odnosno šta je u planu da se radi. Dakle, uspostavili smo princip da idemo mjesnu zajednicu po mjesnu zajednicu, da se na taj način potrudimo da izađemo u susret potrebama svih građana. Čini mi se da negdje nije logično da asfaltiramo jednu ulicu od 200 metara u Dragovoj Luci, pa onda jednu od 200 metara u Kličevu, pa jednu u Gornjem Polju, pa jednu u Župi, pa sve tamo ovamo, i onda se na kraju ne završi ništa, ali se vidi da mi radimo. Mi želimo taj sistemski pristup da primijenimo, da radimo u Dragovoj Luci, naročito jer imamo, kako smo informisali, oko 700 zahtjeva za asfaltiranje i adaptaciju puteva. Mm-hmm. I to je zaista mnogo i ja opet molba građanima da nas razumiju, mi bismo voljeli da sve to možemo da završimo odjednom, ali naprosto to nije moguće. Radit ćemo mjesnu zajednicu po mjesnu zajednicu i evo već smo od juče, odnosno od prekjuče u Dragovoj Luci, radili smo pripremu za asfaltiranje, juče su počeli radovi. Imali smo priliku juče i da pogledamo prilog i jutros ćemo ga emitovati nakon vašeg gostovanja. Čini mi se da su nekako bile pozitivne reakcije mještana Dragove Luke, bili su baš sreći. To nam je zaista drago. Vjerovatno se tu radi o jednom broju onih koji su godinama i decenijama zanemareni iz ovih ili onih razloga preskučeni kada se radi o asfaltiranju ulica, ali mi zaista nećemo vršiti diskriminaciju po tom osnovu, jer smatramo da je to ispod svakog ljudskog i političkog nivoa. Ne samo na tom osnovu nećemo vršiti diskriminaciju ni po jednom osnovu, ali govorim onome što je praktično svima poznato, kako se nekada radilo, i sa tim praksama se prekida i nadamo se, ono što smo više puta istakli, da ćemo raditi svo ovo vrijeme dok smo na vlasti, je 3 mjeseca pred izbore, ugasiti mašine, parkirati ih i ući u izbornu kampanju bez onog standardnog i poznatog predizbornog asfalta, gdje se samo tada, gdje se najviše radilo uoči izbora, a svih ovih prethodnih mjeseci i godina se nije radilo makar koliko je trebalo, evo da ne kažem da se nije radilo ništa. Mi smo već u julu i avgustu asfaltirali 2 ulice u Dragovoj Luci, radi se o Bistričkoj 2 i Dormitorskoj 2, a sada su u planu ulica Hajdučka, ulica Relejska 68, Tovićka, Bistrička 12, Dragovolučka 16, Dragovolučka 4, krak Dormitorske ulice, Dormitorska ulica, ovo je dužina 200 metara, Dormitorska ulica 250 metara, krak Relejske ulice 200 metara, krak Dragovolučke ulice 190 metara, Tovićka, BB, dio koji pripada katastarskoj opštini Rubeža, oko 300 metara, Dormitorska 80, ovo je broj, Relejska 96, Hajdučka, tako da čini mi se da je obuhvaćeno sve, negdje oko 2655 metara ćemo asfaltirati ulica u Dragovoj Luci, nakon toga idemo u Župu, to je čini mi se za ovaj tender, nakon toga ubrzo raspisujemo i sljedeći tender, ovaj tender je bio negdje na oko, čini mi se, 380.000, sljedeći tender ide na oko 500.000 eura, Nadamo se da ćemo uspjeti najvećem broju naših sugrađana da izađemo u susret, da konačno asfaltiramo ulice i da normalno samim tim utičemo i na poboljšanje njihovog kvaliteta života i da im olakšamo, ako ništa drugo. Tako je, i dobro je to što se rade ti infrastrukturni i kapitalni projekti za naš grad, što kaže gospodin Vuković, to je jako važno kada govorimo o standardu građana u našem gradu. I to je bilo, u stvari pitanja su bila vezana, dosta pitanja su bila vezana za asfaltiranje. Za asfaltiranje, tako da ste vi manje više sve objasnili, jedno po jedno će biti završeno. Postavljam šta je građanima interesantno, i naravno građani treba da znaju. Prije sam preskočio to da kažem, a važno je
zaista negdje kada smo govorili o onim našim učincima u toku ovih 10 mjeseci, jedna od stvari koju posebno volim da istaknem jeste da smo otvorili opštinu za sve naše sugrađane, da su vrata jednog drugog predsjednika i potpredsjednika opštine, svih funkcionera i rukovodilaca opštini otvorena za građane, da smo mi tu za građane i da smo tu u službi građana i da se zaista trudimo da u najvećoj mjeri moguće radimo ono i rešavamo probleme građana, izlazimo u susret građanima, jer zaista tu smo da radimo za građane i za interese građana, a ne za interese tajkuna i kriminalaca. Tako da smo, evo vidite i ovaj vid, otvorili smo vrata i za medije, što koliko ja znam nije bila praksa u prethodnom periodu. Neki naš kolega se šalio pa kaže, čini mi se da niđe na svijetu nema da svake srijede po jedan predsjednik referiše šta se to dešava i šta se to radi u našem gradu, i meni je to zaista zadovoljstvo. I to govori o vašoj otvorenosti i transparentnosti. Treba da znaju šta se radi sa njihovim novcem i na koji način se njime raspolaže. Dobro, evo, još za kraj da vas pitamo, nedavno je u našem gradu otvoren GIS centar, vi ste otvorili, pa koliko će i to značiti za naš grad? Pa GIS centar stvarno jeste jedna jako dobra stvar i nešto što može biti korisno našem gradu. Mi smo jučer ujutru imali prezentaciju u opštini, naravno želimo da sklopimo saradnju sa kompanijom Timer.co koja je oformila GIS centar, i nadam se da ćemo uspjeti kroz adekvatan program, kroz te programe i alate koji su na raspolaganju, da i mi malo naše servise i naš rad unaprijedimo. Naravno, težimo ka onome što smo i obećali, sistemu elektronske uprave, da građani mogu da mnogo lakše, mnogo jednostavnije i pojednostavljivanje procedura, koje zaista su u nekim situacijama i u nekim slučajama veoma teške, veoma komplikovane, da i na taj način olakšamo građanima. GIS centar će svakako koristiti nama, jer se on može koristiti u poljoprivredi, u infrastrukturi, praktično u svim oblastima i djelatnostima, i nadam se da će i nama olakšati i pomoći da mnogo brže reagujemo na neke probleme i da imamo podatke koji su nam korisni za usmjeravanje nekih određenih sredstava ili za dalje planiranje. Tako da GIS centar stvarno jeste jedna dobra stvar i meni je drago što je otvoren u našem gradu. Tada, evo, i ovim putem želim sreću, želim uspješan rad, a nadam se da ćemo mi uspjeti da na adekvatan način iskoristimo taj potencijal koji ima. I nadamo se da će takvih ili sličnih projekata biti i u budućnosti. Evo, u fokusu nekako javnosti kada je u pitanju naš grad je upravo to sređivanje grada, asfaltiranje ulica. Već ste počeli, mašine se nalaze u Dragovoj luci. Eto, mi ćemo imati priliku da vidimo kakve su bile reakcije naših sugrađana na tu priču, tako da ćemo u nastavku vidjeti i prilog naše koleginice Dragice Kankaraš, ali prije toga želimo da vam se zahvalimo na gostovanju i da vam pošaljemo puno sreće u daljem radu. Svakako. Hvala vam puno također.